danas će biti zvanično pušten u saobraćaj deonica državnog puta drugog A reda, broj 106 od Kljajićeva do Telečke u dužini od 6,5 km. Ono što nas raduje da su radovi završeni u roku. Sama širina puta je 6,5 metara, na nekim deonicama u prethodnom periodu je bilo možda i 4 metra, možda čak i ispod 4 metra, tako da je stvarno urađen jedan dobar posao i vrednost ovih radova je negde oko 430 miliona sa PDV-om. Naše veliko zadovoljstvo nije ovo ni državni put koji se radi u toku ove godine i u toku prethodnih godina, i što se tiče državnih puteva, mislim da je mnogo toga urađeno u prethodne 3 godine, a mi svakako zajedno i sa mesnim zajednicama i sa ministarstvom ćemo nastaviti da radimo na rekonstrukciji državnih puteva.